Fudbaleri Bana u drugoj uzastopnoj utakmici nisu doživjeli poraz. U subotu u sedmom kolu Srpske lige grupa Zapad, Vujić Bane 0:0. Beli su imali više od igre, a stvorili su i nekoliko šansi od kojih je najbolju propustio da realizuje kapiten Sočanac u finišu susreta. Fudbalerima Bana ovo je prvi bod osvojen na strani u prvenstvu. Naš tim je trenutno na 12. mjestu sa 8 bodova. U narednom kolu Bane u nedjelju dočekuje drugoplasiranu Maču i Šapca. Fudbaleri Rudara nastavljaju sa dobrim rezultatima. U osmom kolu okružne lige kao gosti u subotu savladali su Borac iz Vraneša sa 2:1 i tako stigli do drugog mesta na tabeli i 19 bodova. Golove za zeleno-crne postigli su Matović i Dugalić. Na drugoj strani fudbaleri Granita upisali su novi poraz. Juče u Jarčujku poraženi su od ekipe Kraljevo Hajduk rezultatom 5:3. Golove za naš tim postigli su Karadžić i Nemanja Veljković koji se dva puta upisao u listu strelaca. U narednom kolu Granit dočekuje Goč, dok će Rudar ugostiti ekipu Vrenci.